Nakon 6. sajma stipendija, vrlo važnog događaja za mlade ljude, u Sarajevu je organiziran i sajam visokog obrazovanja. 25 univerziteta sa svojih 200 fakulteta i ustanova čija djelatnost ima vezu sa obrazovanjem prezentirali su svoje studijske programe i aktivnosti. Sajam visokog obrazovanja održan je 23. i 24. oktobra u dvorani Rami Salčin u Sarajevu. Direktor sajma Kemal Goletić. Sajam organizira udruženje Logos iz Tuzle. Ukratko, dakle, cilj našeg sajma je da na jednom mjestu okupimo što više visokoškolskih ustanova kako bi mladima iz Bosne i Hercegovine bilo lakše saznati šta to trenutno nudi visokoškolski sistem u našoj zemlji, ali i u regiji. Imamo preko 25 izlagača koji prezentiraju preko 200 fakulteta. Sajam je otvoren i već je tu nekih 100-njak posjetilaca, dakle interes je zaista veliki. Zemlja partner sajma je Slovenija. Mislim da je i to uticalo da ovaj sajam dobije na medijskoj promociji. Svim posjetiteljima je omogućeno da besplatno posjete naš sajam i da se upoznaju sa trenutnom ponudom fakulteta na tržištu. Ono što smo doznali preko studentskih službi i univerziteta sa kojima sarađujemo, da postoji veliki interes za đake iz naše regije i samim tim, kao što vidite, sve veći je broj izlagača na našem sajmu. Sajam je samim tim dobio međunarodni karakter i neku verifikaciju dolaskom svih jačih univerziteta u regiji. S obzirom da ste iz Tuzle, da li ćete organizirati sajam u tom gradu, ali i u drugim BiH gradovima? Pa vidite, svaki grad u Bosni i Hercegovini ima neke svoje karakterističnosti. Recimo, Tuzla je industrijska sredina, energetska sredina i naravno da je sajam energetike recimo dobar za Tuzlu, za Mostar, možda sajam turizma, ali Sarajevo kao glavni grad Bosne i Hercegovine jednostavno nametnuo se što se tiče organizacije sajma visokog obrazovanja. Na sajmu visokog obrazovanja mladi ljudi upoznali su se sa programima univerziteta iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Slovenije. Informacije su davali i predstavnici javne ustanove Služba za zapošljavanje kantona Sarajevo, upoznajući posjetioce sa suficitarnim i deficitarnim zanimanjima, odnosno stanjem na tržištu rada. Izlagači sajma predstavili su nam svoje visokoškolske ustanove. Saša Čekrlija, docent na Nezavisnom univerzitetu Banja Luka. Danas nam je drago da smo ovdje, pošto vidimo da su i ostale kolege iz Bosne i Hercegovine i sa visokih škola i univerziteta tu. Dakle, upisni rok je gotov, želimo predstaviti ono što radimo, studijske programe koje imamo, naših 7 fakulteta, studijske programe na prva 2 ciklusa, predstavili smo i neka naša nova izdanja, recimo Principi osiguranja i mnoge druge knjige iz edicije izdavaštva Nezavisnog univerziteta. Od ovog sajma očekujemo da se promovišemo kako bi narednu akademsku godinu dočekali pripremljeni i da studente, potencijalne studente, a i sadašnje u Bosni i Hercegovini upoznamo sa određenim studijskim programima koji privatni fakulteti uglavnom nemaju. Planiramo da može biti interesantno recimo program slikarstva, master studij i osnovni studij. To je nešto recimo po čemu smo specifični, ali to su klasično ekonomija i bankarstvo, financije, ekonomija i poslovanje, menadžment, političke nauke, pedagoški fakultet, razredna nastava, dakle ono po čemu nas već prepoznaju u Bosni i Hercegovini. Ja sam Emir Brljak sa Sveučilišta Univerziteta Vitez iz Viteza. Mi smo danas ovdje na sajmu visokog obrazovanja odlučili predstaviti naš univerzitet kroz jedan vid saradnje i razgovora sa budućim studentima, potencijalnim kandidatima za upis na naše sveučilište. Pa mi smo jedno mlado sveučilište koje smo postali iz bivšeg privatnog univerziteta Apeiron. Sticajem okolnosti zbog zakonske regulative od 2008. godine smo prešli u Univerzitet Vitez iz Viteza. Lokacija nam je pored FISA Vitez, odnosno franšiznom centru Ekonomik, i imamo dio prostorija u Travniku preko puta zgrade vlade. Znači, to su 2 lokacije na kojima držimo nastavu. Na našem univerzitetu imamo 4 fakulteta, Fakultet zdravstvenih studija, Fakultet poslovne ekonomije, Fakultet informacionih tehnologija i Pravni fakultet. Na svim ovim fakultetima imamo po nekoliko studijskih programa. Mi se nadamo da će danas neko od ovih budućih studenata, odnosno đaka, odlučiti da se upiše i da bi mi na ovaj način njima pokušali reprezentativno predstaviti naš univerzitet. Dževeta Mojović-Mojkić, šef kabineta rektora Univerziteta u Tuzli. Evo, danas smo na sajmu univerziteta i drago nam je da je ovako velika posjećenost za razliku od prošle godine i zaista smo zadovoljni. U suštini danas predstavljamo 13 fakulteta, to jeste 12 fakulteta i akademiju. Aktualan nam je upis na 2. i 3. ciklus koji su još u toku, tako da nadam se evo da će studenti se odlučiti za naš univerzitet.
Ja sam Ramić Amna, ovdje sam ispred PR-a Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu. Danas ovdje svim učenicima srednjih škola dodimo studij do diplomskog studija, također i master studija. Naš fakultet je nedavno dobio novu akreditaciju WCSB, koja također ubraja naš fakultet u 5% najboljih u cijelom svijetu. Ja se zovem Minela Šišći i asistent sam na hemijskoj grupi predmeta na Farmaceutsko-zdravstvenom fakultetu Univerziteta u Travniku. Šta danas nudite na sajmu? Danas nudimo zdravstvene struke koje su inače aktuelne svugdje, tako i kod nas. Imamo smjerove stomatologija, farmacija, radiologija, medicinsko sestrinstvo i fizioterapija. Danas smo tu da pružimo našim budućim studentima sve informacije potrebne za upis, za to šta nudi naš fakultet i tako dalje. Mi inače imamo jako puno studenata, kako iz Bosne i Hercegovine, tako iz Hrvatske, iz Crne Gore, iz Srbije, imamo i studenata iz Republike Turske, tako da mi zaista imamo jako puno studenata uvijek, znači svake godine sve više i više studenata imamo. Posjećenost je, mi smo zadovoljni, s obzirom da je tek početak, nadamo se da će biti još studenata. Osvrćući se na činjenicu da se u posljednjih nekoliko godina povećao broj visokoškolskih ustanova u regiji, kao i činjenicu da se povećao broj odsjeka na fakultetima zahvaljujući modernim trendovima, odabir pravog fakulteta mladom čovjeku uopće nije jednostavan. Ne smijemo zaboraviti ni poražavajući podatak da se broj nezaposlenih ljudi s fakultetskim obrazovanjem u našoj zemlji, kao i u regiji, može mjeriti u hiljadama. Zato je pravo umijeće izabrati studij koji nam se dopada, ne koji nam nameću porodica ili društvo, te koji će nam u budućnosti donijeti profitabilan posao. Kako bismo vam olakšali odluku o izboru pravog fakulteta, odlučili smo porazgovarati i sa predstavnicima svih visokoškolskih ustanova koje smo sreli na sajmu visokog obrazovanja. Ostatak razgovora donosimo ubrzo. Za Omladinski